I selo i grad moraju da imaju potpuno iste šanse za naše najmlađe žitelje, a želja je jedna, da ih bude što više. Ipak samo 13% je dece do 15 godina, što znači da nemamo dobru demografsku situaciju, ali je jedna kontinuirana borba da se popravi ta situacija i kroz finansijsku podršku Raškom okrugu, kroz mere populacione politike koje sprovodi Vlada Republike Srbije preko Ministarstva za demografiju i populacionu politiku. U Srbiji se na 1000 stanovnika rodi 9 beba, a umre oko 15. U Raškom okrugu, odnosno u opštini Raška, Vrnjačka Banja i gradu Kraljevu, se rodi manje od 9 beba, a u proseku umre 16 osoba. Što se tiče opštine Raška, broj stanovnika je opadao iz godine u godinu, pa smo tako 1961. imali 29.856 stanovnika, a 2017. gotovo 7.000 nas je manje. I broj iznosi 22.981. Broj živorođene dece je takođe opadao, pa smo 1961. imali 518, a 2017. 174 novorođenih. Povećavao se i broj umrlih, pa smo u posmatranom periodu od 225 došli do 376 lica. Prirodni priraštaj je 1961. bio 293, dok je u 2017. bio negativan i iznosio 202. Kada posmatramo tri poslednje godine, 2016. u opštini Raška rođeno 46, a umrlo 255 lica. 2017. rođeno je 19, a umrlo 215 osoba, dok je prošle 2018. rođeno 28, a umrlo 235 lica. Kada se posmatra statistika u prethodne tri godine, rođeno je 93 u opštini Raška, a umrlo 705. I pored tako velike razlike i neumoljive statistike, stanje ipak nije toliko alarmantno, jer Raška više nema porodilište u okviru doma zdravlja i najveći broj trudnica se porodi u najbližem porodilištu u Novom Pazaru, pa se novorođena deca upisuju u matične knjige rođenih grada Novog Pazara, a ne Raške, pa je svakako u našoj opštini broj dece daleko veći od sumorne statističke slike. U odnosu na površinu naše opštine, koja iznosi 670 metara kvadratnih, broj naselja 61, dolazimo do gustine naseljenosti koja iznosi 34 stanovnika. Stopa živorođenih u 2017. iznosila je 8, stopa umrlih 16, a stopa prirodnog priraštaja imala je negativan predznak i iznosila minus 9. Očekivanje trajanja života u našoj opštini je 76 godina, prosečna starost je 45, ali spadamo, nažalost, u opštine sa visokim indeksom starenja, koji iznosi čak 166. Prosečan broj članova domaćinstva je manji od 3. Nažalost, projekcije Geodetskog zavoda i vitalne statistike kažu da ćemo u 2041. godini uz migracioni saldo koji iznosi 0 imati manje od 2000 stanovnika, i to će iznositi 20.958, dok su sa srednjom varijantom migracije predviđena da će nas biti manje i da će u opštini Raška te 2041. godine biti oko 20.703 stanovnika. Prema starosnim grupama u opštini Raška, 62% čini stanovništvo starosti od 18 do 64 godine, 16% su mladi do 17 godina i 22% čine građani iznad 65 godina. U strukturi stanovništva neznatno je više muškaraca i 2017. bilo ih 11.536, a žena 11.445. Da bi se popravila demografska slika za opštine Vrnjačku Banju i Rašku i grad Kraljevo, prošle godine je izdvojeno 50 miliona dinara za sprovođenje mera populacione politike. Naime, radi se o zajedničkim sredstvima lokalnih samouprava i vlade Srbije. Sredstva su usmerena pre svega na popravljanje uslova u predškolskim ustanovama za informisanje, edukaciju i na aktivnosti zdravstvenih institucija. Opština Raška je dobila oko 12 miliona dinara za dogradnju postojećeg objekta preškolske ustanove Veselo detinjstvo i njegovo opremanje nameštajem i didaktičkim materijalom. Potom za školu roditeljstva u okviru Doma zdravlja Raška, nabavku novog vozila, ali i za finansiranje troškova van telesne oplodnje. Ohrabruje da je u budžetu za 2019. godinu planirano da bude više novca za mere populacione politike. To je istakla i ministarka bez portfelja Slavica Đukić-Dejanović. Da bi smanjila negativan prirodni priraštaj i podstakla povratak mladih, opština Raška je preduzela i niz mera. Iz sopstvenog budžeta odobrava sredstva za roditeljsku naknadu, odnosno podsticaje za rađanje, i ta sredstva se na svake dve godine povećavaju.
Na teret opštinskog budžeta u iznosu od 100% finansira se smeštaj trećeg deteta u vrtiću, a roditelji plaćaju manju participaciju za drugo dete. Da bi podstakla povratak mladih, opština Raška stipendira i redovne studente državnih fakulteta koji imaju prosek veći od 8,5.